Grad Zenica vidi značaj ovog projekta u sljedećem, znači raznim metodama, raznim alatima pokušavamo oživiti privredu ovog grada i mladim ljudima dati šansu da uspiju kao i postojećim firmama. Radi se preko 20 miliona maraka beskamatnih sredstava koji privredni subjekti na teritoriji grada Zenice mogu dobiti, znači, za svoja obrtna sredstva i tako dalje, zašto im treba. Znači, nije mali iznos, ovo je već četvrta godina kako BBA banka ovo s nama radi, do sad je bilo velikog efekta. Najbolji efekti su vam vidljivi u poslovnoj zonici Zenica 1, gdje trenutno radi 1600 ljudi i gdje trenutno se egzistira 49 kompanija.